Nevladina organizacija Put sredine organizuje manifestaciju pod nazivom Usreći svoju dušu. U okviru ove vrijedne manifestacije bit će održano učenje Kur'ana, bit će to veče i za poeziju, ilahije, predavanja, a bit će i dodijeljene nagrade pobjednicima kviz takmičenja iz sire Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Glavni musafir na ovoj manifestaciji bit će magistar Elvedin Pezić i poznati izvođač sevdalinki ilahija Semin Rizvić te najmlađi sandžački hafiz Abdul Melik Hajdarević. Dođite 1. aprila u dvoranu Pendik sa početkom u 19:30 i pronaći ćete mnogo razloga da usrećite svoju dušu.